Assalamu alaikum i dobroveče, pratite vijesti. Masovna vakcinacija u Kafnju se nastavlja. U Zedo kantonu se pripremaju za klasično izvođenje nastave. Visoke temperature nepovoljno utiču na poljoprivrednu proizvodnju. Reklame u liftovima, novi vid oglašavanja. Plan distribucije 500.000 vakcina proizvođača Sinopharm po kantonima pristiglih u Federaciju Bosne i Hercegovine 6. augusta bit će upućen na teren u ovoj sedmici, a vakcinacija treba da počne u sedmici koja počinje u ponedjeljak 23. augusta. Distribucija se vrši prema unaprijed određenom algoritmu, odnosno prema broju stanovnika u kantonima. Navedenih 500.000 doza Sinopharma koje je Federacija BiH kupila direktno od kineskog proizvođača, dopremljena su 6. augusta. To je prvi kontingent vakcina koji je u ovaj entitet stigao direktnom nabavkom federalne vlade i do sad najveća pojedinačna isporuka vakcina protiv koronavirusa za Bosnu i Hercegovinu. Javna ustanova Dom zdravlja Kakanj nastavlja u sklopu aktivnosti na polju imunizacije protiv COVID-19 organizovati dane otvorenih vrata za masovno vakcinisanje protiv COVID-19. Građani sa područja općine Kakanj mogu se vakcinisati protiv koronavirusa bez ranije najave. Vakcinisanje će biti sprovedeno 18., 19. i 20. augusta, odnosno srijeda, četvrtak i petak, od 12 sati na dva vakcinalna punkta. Centralna zgrada Dom zdravlja Kakanj, Kakanj 5 medicina rada i ambulanta porodične medicine Kakanj 8 Zgošća. Vakcinalni punktovi će raditi do 15 sati, a u slučaju veće zainteresovanosti građana radit će i produženo. Približava se početak školske godine u kojoj će pandemija uvjetovati način organizovanja nastave. Po preporuci Kriznog štaba Ministarstva zdravstva Federacije BiH, obrazovne i zdravstvene vlasti i u Zedo kantonu odlučivaće o načinu na koji će nastava biti realizirana. Trenutna epidemiološka situacija u Zedo kantonu ne bi bila prepreka za organizovanje nastave po klasičnom modelu u učionicama sa propisanim mjerama zaštite. Ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta Spahija Kozlić izjavio je kako se pripremaju kao da će biti nastava izvođena na klasičan način. Krizni štab Ministarstva zdravstva tvrdi da imaju pripremljen plan za organizovanje nastave u zavisnosti od epidemiološke situacije. Plan uključuje primjenu različitih modela obrazovnog procesa od škole do škole u zavisnosti od epidemiološke slike lokalnih područja. Izrazito kišovito proljeće i visoke ljetne temperature ove godine ostavile su brojne posljedice na poljoprivrednu proizvodnju. Smanjenje uroda i dugotrajna suša posebno su se odrazile na uzgoj bobičastog voća poput borovnice, maline i aronije. Porodica Kadić proizvodnju maronje bavi se 5 godina. Uzgoj ove biljke ne zahtjeva nikakvu posebnu njegu, a aronija danas ima široku primjenu obzirom na njena ljekovita svojstva. Ovdje imamo negdje oko 300 sadnica, imamo i ovdje vamo isto 300, 600 i nešto sadnica, znači imamo. Mi ovo znači radimo 100% je čisto. Nismo nikada okopali, nismo nikada prskali. Ovu godinu smo pred Bajram zalili neke 2000 litara vode, smo dovukli, zalili, znači nema navodnjavanja, nema ničega. Znači, ovo je jedna kultura koja svaka porodica bi trebala imati 10-20 sadnica za svoje potrebe. Svu aroniju koju uzgoje na svojim plantažama koriste za proizvodnju soka. Proizvodnja je organska, što znači da nema prskanja pesticidima, odnosno upotrebe hemikalija. Ovo smo bacili jesenas onaj kokošije džubrivo, pošto imamo onaj neku farmicu od 500 koka onaj nosilja. Znači, kokošije džubrivo smo bacili, umjetno ne bacamo i ostalo ništa to ne radimo. Znači, nemamo, ne šišamo, ne pršćemo, ne navodnjavamo. Šta bi mi onda htjeli drugu? I opet vam kažem, znači, preko 3000 flaša soka, 100%-nog, sa nekog duluma i kusur, onaj, nek svak izračuna kakva je to zarada dobit. Mahmut je naglasio da se njemu i njegovoj porodici nije teško baviti ovim poslom jer uživaju u prirodi i blagodatima koje ona daje. Tvrdi da se od poljoprivrede može živjeti, ali da se mora puno učiti, testirati, pratiti, a prije svega voljeti ono što radiš.
Najefikasnija vrsta oglašavanja u smislu svijesti potrošača je oglašavanje u liftovima. Ovaj vid oglašavanja u konstantnom je porastu, posebno u zgradama sa više spratova ili u soliterima i drugim većim stambenim jedinicama. Korištenje lifta smatra se izuzetnom frekvencijom, obzirom da prema nekim istraživanjima stanari u lift dnevno ulaze najmanje 5 puta po danu, a reklamne poruke koje su postavljene u liftovima zadrže pažnju onih koji koriste lift prosječno 30 sekundi. Ovaj vid oglašavanja zanimljiv je i kakancima. Ne igrajmo se s liftom. Reklamni je naziv koji su stanari Kaganskog solitera 3 rado prihvatili i reklamu su postavili u svoj lift. Ovaj vid reklamiranja i konkretno ovu reklamu koriste, kažu, iz preventivnih razloga, iako do sada u ovoj Kaganskoj zgradi sa 17 spratova nije bilo problema s liftom. Čitajući na internetu, naišao sam na kampanju Zaštitimo naš lift. Promocija ponašanje djece u liftu. Našao sam agenciju za marketing liftova i oglasi koji pružaju usluge poboljšanja liftova. Zalijepili smo panoje koji regulišu zaštitu djece i ponašanje djece u liftovima. Reklame su postavljene i u liftovima drugih zgrada. Proslijedio sam i ostalim stanarima soliteru 1 na rijeci Ušće, zgrada kod Pikači. Sem toga, ova agencija koja daje usluge, oni plaćaju na naš račun po liftu 10 maraka, znači imamo doprinos za zgradu. Agencija za marketing liftova. Lift oglasi mjesečno će mijenjati svoje reklame u liftu. Ovaj zanimljivi projekat naišao je na odobravanje velikog broja stanara iz više zgrada u Kaknju, a Soliter 3 kao predvodnik u brojnim infrastrukturnim projektima, na čelu sa predsjednikom svog kućnog savjeta, bio je inicijator i ove ideje. U povodu obilježavanja Međunarodnog dana mladih u Velikoj sali općine Zavidovići održan je okrugli sto Mladi za mlade. Projekat Mladi za mlade provode polaznici Instituta za napredno liderstvo u politici Međunarodnog republikanskog instituta u Bosni i Hercegovini. Cilj projekta je stvaranje prilike za razgovor između mladih općinskih vijećnika, predstavnika omladinskih nevladinih organizacija koje djeluju na području općine Zavidovići i aktivnih mladih ljudi o tome šta mladi mogu zajedno da urade, te u konačnici cilj je pokretanje zajedničke inicijative mladih vijećnika i mladih koji žive i djeluju na području ove lokalne zajednice. Okrugli stolovi Mladi za mlade su na Međunarodni dan mladih, pored Zavidovića, održani i u općinama, gradovima Goražde, Sanski most, Zenica, Sarajevo, Visoko, Mostar i Istočna Ilića. Zbog pojave suše i nedostatka podzemnih voda primijećena je pojava glodara na području općine Tešanj. Na zahtjev sanitarno-vodnog inspektora u saradnji sa Institutom za zdravlje i sigurnost hrane izvršena je ponovna deratizacija na području ove općine. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović posjetio je tursku kompaniju koja je zadužena za radove na koridoru 5C, tačnije pod dionici po prikuše Nemila. Tom prilikom gradonačelnik je razgovarao sa direktorom ove kompanije te se informisao o dinamici ovih radova koji su od izuzetnog značaja za građane. Toliko u vijestima. Hvala vam za pažnju i doviđenja.